Učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Šidu 1. septembra stigli su u školu novim udobnim kombi vozilom. U ovu ustanovu upisano je 22 učenika sa teritorije cele opštine, a novo vozilo doprineće sigurnosti i udobnosti pri dolasku u školu, odnosno povratku kućama. Početak prvog polugodišta dočekali su raspoloženi i nasmejani. Jeste, udobno i lijepo. Kakva je tebi bila jutro složnja? Išao u to lijepo. Meni je baš lijepo bivao u tom novom vozilu. Da. Učenike su dočekali nastavnici, direktor i predsjednik opštine Šida Zoran Semenović, koji im je poželeo uspeha u novoj školskoj godini. Na konkursu Ministarstva za brigu o porodici opština Šid je konkurisala zajedničkim učešćem opštine i ministarstva. Nabavili smo kombi vozilo, to je jedno savremeno vozilo i poslužit će pre svega u svrhu prevoza učenika škole za decu sa posebnim potrebama. Veliko mi je zadovoljstvo da je ovo prvi put da opština Šid dobije ovako jedno kombi vozilo i nadam se da ćemo na svim budućim konkursima dobijati ovakva vozila, da ćemo imati savremeno vozilo koje će pre svega omogućiti bezbednost. Na vrednom poklonu zahvalio se direktor ustanove za obrazovanje dece sa smetnjama u razvoju Goran Čekerinac. Mi smo do sad koristili staro vozilo preko 20 godina, što znači da smo povećali sigurnost sa novim vozilom, efikasnost i brzinu. Tako da smo vrlo zahvalni na ovoj donaciji. Vozilo vrednosti oko 4 miliona dinara obezbeđeno je zajedničkim sredstvima Ministarstva za brigu o porodici i demografiju i opštine Šid.